Prvi potpredsjednik vlade Aleksandar Vučić izjavio je da za stabilnost i mir na Kosovu i međusobno povjerenje je veoma važno da Oliver Ivanović bude pušten na slobodu i pozvao šeficu evropske diplomatije Catherine Ashton da se uključi u rešavanje tog problema. Upitano o optužbama bivšeg ministra Saše Radulovića, Vučić je rekao da je dostupan svim državnim organima. On je podsjetio da je Radulovića u vladu doveo jer je imao dobre ideje i namere, ali da se u međuvremenu on pretvorio u političara kojeg više zanima medijska kampanja.